137 registrovanih poljoprivrednih proizvođača je konkurisalo na konkurs Opštinske komisije za razvoj poljoprivrede za podsticajna sredstva. Kakav je posao bio pred komisijom? Pred komisijom je bio izuzetno, da kažem, pre svega obiman posao. Mi smo odradili toku jednog dana sve te prijave i u toku tog prvog sastanka smo ustanovili da veliki broj ljudi nije imao dostavljen račun. Većina ljudi je dostavljala pro fakturu, što je naravno po konkursu i dozvoljeno bilo, jer su ljudi htjeli prvo da provere da li će im se odobriti ta sredstva, pa tek onda da uđu u kupovinu tih mašina i te opreme. Mi smo potom dali dodatni rok od 7 dana za kupovinu mehanizacije, za kupovinu opreme i za dostavljanje tih računa i svi oni koji su ispoštovali taj rok, odobrena su im sredstva i od tih 137 poljoprivrednih gazdinstva, ukupno 107 gazdinstava je ostvarilo sredstvo, dok 30 gazdinstava nije ostvarilo podsticajne sredstva, odnosno nisu priložili fiskalne račune ili dokaz o uplati da su izvršili kupovinu te opreme ili te mehanizacije. Nakon odluke ko će dobiti podsticajna sredstva, šta predstoji, odnosno na koji način će registrovani poljoprivredni proizvođači doći do podsticajnih sredstava? Kao što je u konkursu i pisalo, znači mi smo na opštinskom veću usvojili, odnosno doneli odluku o spisku kandidata. Sada ćemo mi kao komisija da izađemo na teren, da obiđemo ona poljoprivredna gazdinstva koja su konkurisala za opremu posebno za kopanje bunara, kako bismo to utvrdili, i kada se to utvrdi prelazi se na potpisivanje ugovora, i kada se ugovori potpišu, opština će poljoprivrednim gazdinstvima na njihove namenske poljoprivredne račune uplatiti iznos podsticajnih sredstava koliko su oni dobili po ovom konkursu. Neki registrovani poljoprivredni proizvođači su napravili grešku donoseći račune koji se odnose na prošlu 2012. godinu. Imali smo različite situacije kod ovih kandidata koje smo ih, da kažem, na neki način odbili, s tog razloga što su neki konkurisali sa fiskalnim računima iz 2012. godine, a neki su konkurisali sa računima sa teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Nažalost, ne možemo prihvatiti te račune, znači prihvatali smo samo račune kao što je i pisalo u konkursu, koji su kupljeni u 2013. godini, gdje je jasno iskazan porez koji je plaćen našoj državi, tako da smo bili u mogućnosti samo tim korisnicima da odobrimo sredstva koji su i platili porez ovoj državi. Da li će i u sljedećoj godini biti mogućnosti za ostvarivanje podsticaja za registrovane poljoprivredne proizvođače? Naredne godine, 2014. godine, će biti ponovo raspisan ovakav konkurs. Nadamo se da će biti veći poljoprivredni fond u narednoj godini, tako da ćemo još više poljoprivrednih gazdinstava, odnosno da će još veći broj poljoprivrednih gazdinstava u toku naredne godine dobiti ta podsticajna sredstva.